Općinskom sudu u Srebreniku danas su u službenu posjetu došli federalni ministar pravde Mato Jozić i ministrica pravosuđa i uprave Tuzlanskog kantona Senada Dizdarević. Povod za posjetu je uručenje sudskih toga za sudije Općinskog suda u Srebreniku, koje su obezbijeđene iz budžetskih sredstava Federalnog ministarstva pravde. Osim toga, federalni ministar pravde i ministrica pravosuđa i uprave Tuzlanskog kantona upoznati su sa uslovima rada ovog suda te postignutim rezultatima Općinskog suda u Srebreniku u prethodnom periodu sa osvrtom na 2021. godinu i prva tri mjeseca tekuće godine. Skroman doprinos za funkcioniranje suda, želim da se svi ugodno osjećate i da ovaj toge služe da što više bude završeni predmeta i što više sretni i zadovoljni građana. Hvala vam isto. Želim vam puno sreće. Hvala, hvala na rješenju. Da, tu su ti su. Evo da. Predviđene za sudije općinski sud. Da bude što više pravde još. Danas je u službenu posjetu Općinskom sudu u Srebreniku došao federalni ministar pravde gospodin Mato Jozić, a službenoj posjeti prisustvuje i kantonalna ministrica pravosuđa i uprave prisutna, dakle, gospođa Senada Dizdarević. Tom prilikom uručene su sudske toge koji su obezbeđene iz sredstava Federalnog ministarstva pravde za sudije ovoga suda. Ministre smo upoznali sa uslovima rada ovog suda, ostvarenim rezultatima u prethodnom periodu, a posebno za prva tri mjeseca ove godine i za prošlu 2021. godinu. U prošloj 2021. godini sud je ukupno riješio 5000 predmeta, riješio je priliv i smanjio je broj neriješenih predmeta za 1601. Imali smo dobru kolektivnu normu i dobru realizaciju plana rješavanja predmeta, takozvanih starih predmeta. Ti dobri rezultati su nastavljeni i u ovoj godini i dodatno poboljšani, jer smo u prva tri mjeseca ove godine smanjili broj za predmeta neriješenih za 668, dakle riješili i priliv. Pa zaključno sa današnjim danom, dakle 16.5.2022. godine, riješili smo više od 2400 predmeta i smanjili broj neriješenih predmeta za više od 1000. Imali smo dobru kolektivnu normu za prva tri mjeseca od 143% za ovu godinu i smanjili, dakle, i dobru realizaciju predmeta u procentu od 42%. To su dobri rezultati po mom mišljenju ovog suda i to je posljedica rada svih sudija ovog suda i stručnih saradnika, ali uz podršku radu i svih drugih uposlenika ovog suda, jer ovi rezultati, vjerujem, ne bi bili ovako dobri da nije bilo i njihove podrške. Ono što bi posebno htio istaći jeste da po kriterijama VSTV-a za prva tri mjeseca samo 5 sudova u Bosni i Hercegovini je riješilo 100 i više predmeta po sudiji i stručnom saradniku. Ovaj sud je riješio na toj listi 152 predmeta, dakle najviše, dok drugi sud u Bosni i Hercegovini riješio je 105 predmeta. Smatram da ćemo i u narednom periodu nastojati i imati dobru realizaciju navedenog i da ćemo smanjiti broj neriješenih predmeta, što je prioritetni zadatak u radu svakog suda, pa i Općinskog suda u Srebreniku. Ovom prilikom želio bih se zahvaliti na navedenoj posjeti ministara, kantonalnog i federalnog ministra, kao i na uručenim sudskim togama koji će, dakle, i dalje biti podrška u radu ovog suda, a za potrebe sudija ovog suda. Što se tiče Ministarstva pravosuđa i uprave Tuzlanskog kantona, svakako da je zadovoljstvo da imamo posjete viših nivoa vlasti općinskim sudovima. Svi smo tu da pomognemo u radu svim našim sudovima, kako općinskim, tako i kantonalnim. Danas ćemo razmijeniti, dakle, ona iskustva u radu Federalnog ministarstva pravde i upoznati se sa njihovim eventualnim aktivnostima, a također će biti prilika da i upoznamo Federalno ministarstvo pravde sa aktivnostima koje provodi Ministarstvo pravosuđa i uprave Tuzlanskog kantona.
Ono što je svakako značajno jeste da svaka pomoć sa bilo kog nivoa vlasti do našim općinskim sudovima je način da općinski sudovi rade što efikasnije, što bolje i da imaju bolje uslove za rad, pa i ovo uručenje toga koje je danas upriličilo Ministarstvo pravde je jedan od načina za poboljšanje i rade i uslova onaj sudova u jednom, dakle, svom aspektu. Ono što će Ministarstvo pravosuđa i uprave danas, pored, dakle, onaj redovnih tema sastanka, a mi smo na neki način već se upoznali sa radom ovog općinskog suda i mogu reći da smo zadovoljni, dakle, onaj rezultatima koje je načinilo od momenta početka rada ovoga suda, jer je Ministarstvo pravosuđa i uprave, dakle, već bilo u posjeti ovom sudu u ovom mandatu. A što se tiče Ministarstva pravde, iskoristit ćemo priliku da otvorimo pitanje poput prenosa podataka zemljišno-knjižnih i katastarskih iz RS-a u federaciju, kao i obrnuto, te da otvorimo druga pitanja koja su međusobno povezuju ova dva ministarstva, kao što su zakon, eventualno zakon o udruženjima ili neki drugi zakoni koji imat ćemo vidjeti, dakle, onaj na koji način ćemo otvoriti ta pitanja u pogledu njihovog unapređenja i ono što je praksa pokazala kao njihove manjkavosti, dakle, da vidimo da se u tom pogledu, dakle, onaj krene u njihove eventualne izmjene. Nakon izlaganja predsjednika suda čuli smo da uspostava suda u Srebreniku ima svoju svrhu i opravdanje. Svi u nas treba biti zadaća da budemo u službi građana Federacije Bosne i Hercegovine, da oni što prije mogu ostvariti svoja prava i da ne čekaju dugo na presude. Ja se nadam da i moja današnja posjeta i ovo što smo danas uručili toge, da može još i dostojanstvene kad bude suđenje, da predsjednik i sudije imaju i taj alat u svojim rukama. Federalno ministarstvo pravde će u okviru svoje nadležnosti pomoći maksimalno funkcioniranje pravosuđa u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ja kao ministar smatram da smo mi servis zajedno sa Visokim sudskim tužiteljskim vijećem. Ono što vidimo što nisu zakoni dobri da zajednički mijenjamo, mijenjat ćemo evo u skoro vrijeme i zakon o plaćama i naknadama sudaca i tužitelja u Federaciji Bosne i Hercegovine. Formirana je radna grupa i tu ćemo iznaći najbolja rješenja, također i za stručne suradnike u sudovima koji su duže vremena bili zanemareni sa plaćama. Nadamo se da ćemo u ovom vremenu to ispraviti nepravde, ali moje mišljenje da ti nosioci, odnosno trebaju biti temelj za nastavak rada u pravosuđu i to je jedna izuzetna značajna funkcija u općinskim sudovima i u ostalim sudovima gdje postoji stručni suradnici. Danas ćemo i iskoristiti sa ministricom razgovore o svim otvorenim pitanjima vezano za zemljišne knjige, posebno ovdje za općinama koje su u razgraničenju. I to želim da vam kažem da je Vlada Federacije Bosne i Hercegovine formirala radnu grupu i da ćemo što prije iznaći rješenje zajedno sa Republikom Srpskom da ustupe se zemljišne knjige i gruntovne knjige općinskih sudova koji, evo, treba da znači razvoj općina na području Tuzlanskog kantona.